Krajem prošle godine najavljeno je da će javno preduzeće Gradska toplana sredinom januara početi sa probnim korišćenjem novog energenta za daljinsko grejanje. Danas je stigla prva količina komprimovanog gasa. Prema rečima direktora ovog javnog preduzeća Bratislava Ćirića, do kraja nedelje postepeno će energana Senjak početi sa korišćenjem novog energenta za sva tri kotla, a mazut će ostati samo kao alternativa. Danas nam je, kao što možete vidjeti u pozadini, stigla prva količina komprimovanog prirodnog gasa, nekih 11-12 hiljada kubika, i u narednom periodu već sutra očekujemo možda i rešenje Komisije za tehnički prijem, odnosno odobrenje za početak probnog rada, i mi ćemo u narednom periodu, onako kako izvođač radova to bude nalagao, jedan po jedan kotao da prebacujemo na gas i da uđemo u taj probni rad, nakon čega slede merenja štetnih gasova, emisija štetnih gasova i na kraju krajeva krajnji cilj CDL-a ove investicije da te neke parametre svedemo na neki normalan nivo. Ugovori za nabavku gasa zaključeni su sa dve pančevačke firme Pan Ledi i Bedem, koje će dopremati potrebne količine gasa do kraja grejne sezone. Mi smo pokrenuli krajem prošle godine proceduru javne nabavke za izbor najpovoljnijeg dobavljača. Javio se konzorcijum, odnosno zajednička ponuda dve možda i najjače firme u Srbiji koje se bave time, i to pruža neku možda i dodatnu sigurnost oko snabdevanja gasa. Ja ne očekujem nikakav problem, naravno mazut ostaje kao alternativa. Držat ćemo određene količine na lageru, ne u smislu kvaliteta grejanja, nego u smislu za neke nepredviđene situacije ako dođe do nekog problema u transportu gasa ka nama. Možemo vrlo brzo da pokrenemo i mazut. Za sada kako stvari stoje i što se tiče cene i što se tiče kompletnih prednosti gasa kao energenta, gas će nam biti primarni energent, a mazut, eto, kao što kažu, za svaki slučaj. Ćirić očekuje od osnivača izdavanje upotrebne dozvole, čime će ovaj projekat biti u potpunosti realizovan. Dodaje da ukoliko se koristi gas kao energent, cena daljinskog grejanja neće se menjati do kraja grejne sezone. Ova 2020. godina počela je jednim većim poskupljenjem i promjena uslova od strane NIS-a, našeg dobavljača energentom mazutom, tako da je cena sada znatno veća nego prošle godine i znatno veća od cene komprimovanog prirodnog gasa koji smo govorili, tako da mogu slobodno da kažem da u pravo vreme, odnosno u zadnjem trenutku, uvodimo taj komprimovani prirodni gas kako bi omogućili nesmetani rad javnog preuzeća Gradska toplana i kako bi izbjegli povećanje cena prema našim korisnicima. Što se tiče životne sredine, ne treba puno govoriti, evo svi smo svedoci zadnjih dana, non stop je u medijima, za sve gradove važi da je vazduh izuzetno zagađen i da tu prednjače toplane kao najveći zagađivači, a drugi po redu su možda i ta neka individualna ložišta. Što se tiče toplane, evo, mi taj problem rešavamo uz podršku grada Pirota, to je i njihova inicijativa, tako da će vazduh u Pirotu biti znatno, znatno čistiji, a u narednom periodu pokušat ćemo određenim subvencijama i određenim olakšicama za priključenje na gradsku toplanu da probamo da smanjimo i taj broj, da smanjimo broj individualnih ložišta koji zagađuju vazduh. Vrednost investicije prelaska toplane na komprimovani gas je 15,5 miliona dinara, koji su obezbeđeni iz sopstvenih sredstava.